Redovni sastanak odbora za javno zagovaranje udruženja poslovnih žena Srbije održan je početkom decembra prošle godine, a glavna tema bilo je upoznavanje članica odbora sa novim projektom, preduzetnice doprinose razvoju ekonomske politike u novom političkom kontekstu, koji podržava delegacija Evropske unije i vladina kancelarija za saradnju sa civilnim društvom. Tom prilikom predstavljen je način saradnje sa parlamentom, a članice su istakle prioritetne probleme sa kojima je neophodno upoznati Skupštinu i nadležne odbore. Kao najhitnije definisale su dopunu nacrta zakona o privatizaciji članom koji se odnosi na rešavanje problema privrednika usled nenaplaćenih potraživanja od preduzeća u restrukturiranju. Osim toga i na definisanje visine firmarine i integrisanja privatnog zdravstva u sistem državne zdravstvene zaštite. Ta inicijativa je nakon sastanka odmah upućena šefovima poslaničkih grupa u parlamentu, kao i članicama ženske parlamentarne mreže, a kao odjek već u januari usledio sastanak sa odborom za privredu Narodne skupštine Republike Srbije. Dr. Sanja Popović-Pantić je istakla da je cilj projekta da uspostavi permanentan dijalog sa institucijama kako bi zajednički došli do formulisanja platforme za podršku ženskom preduzetništvu. Mapirali smo nekih 4 relevantna odbora, pre svega odbor za privredu, u kojem naravno je prvi nadležni za pitanja razvoja ekonomskog, a preduzetništvo žena spada u faktor ekonomskog razvoja i mi smo danas imali priliku da predstavimo naše inicijative koje su dosta konkretne i tiču se izmene nekih aktuelnih zakona, koji će verovatno i do kraja ovog našeg projekta biti usvojeni u svom punom ili izmenjenom obliku. Ali ono što nas posebno ovde tangira jeste zakon o privatizaciji i amandman na deo koji se odnosi na dugovanja prema malim i srednjim preduzećima od strane preduzeća koja su u restrukturiranju, a čiji je većinski vlasnik država. Kao što vidite, nisu svi predlozi vezani samo za problematiku uključivanja žena u odnosno ženskog preduzetništva, već generalno malih i srednjih preduzeća i utoliko je značaj ovog našeg projekta veći. Iako je parlament raspušten samo dan posle ovog sastanka, a novi saziv Skupštine će biti poznat tek nakon izbora, veoma je važno što je Udruženje poslovnih žena napravilo prvi korak u saradnji sa Skupštinom još novembra 2013. godine. Imali smo prilike da čujemo da na zakonu o privatizaciji imaju određene predloge amandmana kako da neka svoje potraživanja reše. Imali smo prilike da čujemo da su zainteresovani za izjednačavanje određenih vrsta osiguranja kao što je zdravstveno osiguranje i u tom delu poboljšavanje praktično zdravstvenih usluga na tržištu koje su praktično u ovom trenutku za Srbiju samo misaona imenica. I imali smo prilike da čujemo da imaju probleme koje se odnose na obračun firmarina, preduzeća koje su vlasnice žene, a koje jednostavno imaju više ekspozitura na teritoriji Srbije. Time smo u stvari shvatili da mnoge probleme koje tište preduzetnice trebaju konkretno poslanici da se upoznaju sa tim problemima, da pokušaju da kroz određena zakonska rešenja pomognu građanima Srbije, znači i samim preduzetnicama, a da u zajedničkoj nekoj saradnji taj projekat koji će u budućnosti sigurno zaživeti zbog toga što smo na putu da treba da uvedemo evropske standarde u poslovanju, pa tako i kod firmi koje su žene većinski vlasnici, će biti naša obaveza. Ono što trebamo da podržimo bez obzira na što dolazimo u vreme izbora i predizbornih kampanja, to je da ovakvi projekti nezavisno od političkih stranaka treba da budu podržani i nezavisno od toga ko će predsedavati određenim odborima koji tangiraju ovaj projekat. Projekat finansiraju delegacije Evropske unije u Srbiji i Kancelarija za saradnju sa civilnim društvom Vlade Srbije.